listamo dnevnu štampu u nastavku. Evo naslovnice Vijesti. Primjena mjera Centralne banke Crne Gore počela da daje rezultate. Niže kamate u bankama. Kamatne stope smanjene za 0,4 do 1,5% na stambene, gotovinske i hipotekarne keš kredite, kao i na kredite za penzionere i zaduženja putem mobilne aplikacije. Hoće li biti riješen spor oko Bilećkog jezera, potopljena i milionska nadoknada. Dio koji pripada Crnoj Gori ne isplaćuje se od 1992. godine. Vršilac dužnosti direktora policije, ujedno i šef FOJ-a, Radović ne ili može u dvije fotelje. Radović kaže da nema prepreka da bude na obje pozicije, a Šaranović očekuje ostavku na jednu od dvije funkcije. Direktor radio televizije Crne Gore uvrijedio Marijanu Camović-Veličković, potpredsjednica savjeta za Raonića spodoba. Većina članova savjeta saglasna da se prvom čovjeku plata smanji za oko 800 eura. Izmjene zakona o profesionalnoj rehabilitaciji – kraj za lažne invaliditete. Vozački ispiti se teže polažu, polovina kandidata nije zaslužila vozačku. Kolumna Vukašina Obradovića, dva oka u glavi, pa kako to braćo Srbi? Naslovnica dana, intervju Jakov Milatović, predsjednik Crne Gore. Upitan je, kaže, ekonomski razvoj koji nosi samo povećanje zarada. Vještak ekonomsko-finansijske struke Milenko Popović smatra da državna kompanija nije zaslužila negativno mišljenje Vrhovne revizije. U izvještaju DRI nema dokaza o značajnim greškama CEDIS-a. Odbor direktora aerodroma smijenio izvršnog direktora dan prije nego što će ih vlada razriješiti. Drašković platio ceh zbog nestanka pola miliona. Opredjeljena znatno veća sredstva za primanja angažovanih u inostranim predstavništvima, milion više za plate zaposlenih u diplomatskoj mreži. Skupština glavnog grada zvanično dobila 10. odbornički klub, tresla se gora, rodio se pokret za Podgoricu. Pobjeda ministar unutrašnjih poslova, šefici kabineta Snežani Vujović i njenom suprugu Darku Vujoviću predao unutrašnju kontrolu, etički odbor, komisiju za provjeru bezbjednosnih smetnji za vršenje policijskih poslova, što je klasični konflikt interesa. Bračni par Vujović vedri i oblači u MUP-u. Promjena izvršnog direktora aerodroma Crne Gore bez znanja ministra saobraćaja, Radulović šokiran imenovanjem Radulovića. Odložen izbor odbora direktora u kćerkama kompanijama Elektroprivrede Nova insistira da Milan Lekić bude predsjednik borda rudnika. Generalni direktor radiotelevizije Crne Gore članovima savjeta kazao da je uvidio da mu je plata previsoka i tražio smanjenje varijabilnog dijela zarade. Raonić grubo vrijeđao Camović-Veličković, Marsenić zbog toga prekinuo sjednicu. Miloš Perović iz nevladine organizacije Alfa Centar u nastavku je naš gost u okviru pregleda dnevne štampe. Dobro jutro i dobrodošli, Miloš. Mileva, dobro jutro, pozdrav za gledaoce i hvala puno na pozivu. Evo, situacija u aerodromima ovog jutra u fokusu. Ministar saobraćaja i pomorstva Filip Radulović kazao je da je zatečen informacijom da je Vladan Drašković smijenjen sa pozicije izvršnog direktora aerodroma Crne Gore. Odbor direktora donio je tu odluku juče i imenovao dosadašnjeg Draškovićevog zamjenika Petra Radulovića za vršioca dužnosti izvršnog direktora. Podsjećamo, Radulović je kazao da je ova odluka da se obezglave aerodromi Crne Gore dan prije nego što dođe novi bord sramota i sramotna stvar. On je kazao da je na vladi danas trebao da bude izabran novi odbor direktora aerodroma Crne Gore. Također, on je u gostujući emisiji iznova na TV Nova kazao da je juče imao razgovor sa Draškovićem i predsjednikom odbora direktora Eldinom Dobardžićem, ali da tada o smjeni nije bilo riječi. Sa druge strane, Dobardžić kaže da je Drašković platio ceh zbog nestanka pola miliona. Kako gledaš uopšte na ovu situaciju? Vidimo da je ovo još jedna u nizu kriza koja potresa sve institucije i organizacije, generalno vladu Crne Gore i unutrašnje odnose u okviru nje. Malo je ovako
blago rečeno zanimljivo čuti od strane ministra da nije upoznat sa stvarima kojima se dešavaju u okviru resora kojima on treba da rukovodi, bez obzira što je riječ o bordu u aerodromima, i nekako i dalje se nastavlja jedan talas čudnih i dešavanja unutar vlade, a i samih izjava nadležnih i ministara i ličnosti koje vode određene resore, i jednostavno nastavlja se kriza, generalna kriza u okviru vlade koja nije vezana samo za evo ovaj posljednji slučaj, već za ono što smo i u ranijem periodu pričali u sektoru bezbjednosti. Prije svega vidimo da ima i naslova vezanih i za Ministarstvo unutrašnjih poslova. Mm-hmm. Tako da jednostavno kroz sve ovo što vidimo i dalje građani jednostavno možemo reći da jednostavno može da raste očigledno nepovjerenje, mm-hmm, koje imamo prema svemu ovome što se dešava, pogotovo prema činjenjima i ministara, a i pogotovo ovim odborima, ne samo aerodroma, već i ostalim odborima državnih institucija, gdje vidimo da politikanstva, prije svega partijske neke igre to i postavljanje. To sam svakako htjela da pitam. Šta inače sve preporučuje osobe koje su na čelu odbora velikih državnih kompanija? Je li i dalje partijska pripadnost ili stručnost? Da li uočavaš neke promjene? Čini mi se da su, a i vi to dobro znate, sve partije prije nego što je došlo do 30. augusta najavljivali u prethodnim izborima da će sve te i slične i odbori i izbori u odbore i slične funkcije biti promijenjena praksa DPS-a da to budu partijski ljudi, već da će te odbore profesionalizovati. Međutim, kako sada stvari stoje i sve ono što imamo u posljednje vrijeme, prije svega kada govorimo o energetskom sektoru, ovo vidimo, slikava se u ostalim sektorima, da je zaista ta politička pripadnost i partijska pripadnost jedini osnov na osnovu kojeg pojedinci dobiju funkcije, i nažalost dešavaju se ovakve stvari da se i bez saglasnosti ministra na štetu svih nas, na kraju to uvijek bude tako, minjaju odgovorne ličnosti i ovlaštene ličnosti, i da na kraju zaista se gledaju samo ti partijski, uski partijski interesi, gdje se kroz postavljanje svojih pojedinaca u tim odborima pokušava nadglasati ostatak i na osnovu svojih partijskih potreba donositi odluke, a te odluke su najčešće i vezane i za određene donacije, i za određena pomaganja, i za određene odluke koje opet na kraju nemaju korist građani od toga, već same političke partije. Kad smo kod građana, koliko je uopšte problematična trenutna situacija u aerodromima s obzirom na to da se bliži ljetnja turistička sezona, očekuje se i ljetni režim letjenja? Pa vidjeli smo da su aerodromi od posljednjih godina imali više problema, počev od onog mijenjanja naziva pa nadalje, ukidanje određenih besplatnih jeftinih avionskih karata koje su kroz Wizz Air ili Ryanair imali, a najavljuju se da će se to vratiti, ali ovo što ste vi rekli zaista ne ohrabruje ova dešavanja. Sve na onome što govorimo o turističkoj sezoni koja slijedi, znajući da Crna Gora zaista jedan dobar dio budžeta zavisi od same turističke sezone, i kada vidimo da ovakve krize u aerodromu se dešava i može uticati na sve ono što je rad aerodroma, na kraju i usluga koju mi možemo kao država i turizam naš pružiti svim onima koji žele da uživaju u ljepotama Crne Gore. Nekako mi se čini da nije ovo jedini problem koji potresa vladu, i da će i narednom periodu biti sličnih dešavanja i kriza, pogotovo kada pričamo o turizmu, vidimo i da je u Budvi najavljeno i novi vanredni izbori u maju. Nadam se da će se to završiti na vrijeme, jer ne bi valjalo da i Budva sačeka novu turističku sezonu bez jake lokalne uprave i jasnog stanja, mm-hmm, kada je u pitanju i predsjednik opštine, a i sve one pozicije koje su vezane za turizam. O uvođenju prinudne uprave u Andrijevici i Šavniku vlada će odlučiti danas ako budu ispunjeni uslovi. Kakva su tvoja sada očekivanja? Pa vidimo da se ta kriza sa državnog nivoa širi polako i na sve lokalne jedinice u našoj državi. Evo sada su Andrijevice i Šavnik negdje na prioritetu te agende, tako kažemo. Znamo da su problemi i u Zeti i u Danilovgradu, vidjeli smo da su i Podgorici problemi, ali evo negdje Andrijevica i Šavnik
vidimo da će danas da se govori o toj prinudnoj upravi. Ja negdje vjerujem da će u narodnom periodu svakako očekujem i volio bi da se stvore uslovi da zaista se i održe izbori i da građani koji zaslužuju u tim opštinama da zaista imaju institucije koje mogu da sprovode sve ono što su njihove potrebe. Formiran je odbornički klub Pokret za Podgoricu. Traže da se uvaži nova realnost i da dobiju dio kolača vlasti sa kvote koju na izborima dobio Pokret Evropa Sad. Šta će ovo značiti za budućnost podgoričke vlasti? Je li ovo zaista izlazak iz kratkotrajne krize, kako su istakli? Opet, još jedna kriza koja se sa državnih nova preselila na lokalni nivo, ali ovog puta je kriza koja je preselila se sa partijskog tog PES terena, se preselila na odbornički teren u Podgorici. Vidimo da su se odbornici PES-a spojili, uslovno rečeno, sa UROM i PZP-om i stvorili svoj neki posebni poslanički klub. Mi smo slušali na vašoj televiziji i gospodin Rakčević i ostali su najavljivali da sve ovo što se dešava neće naštetiti lokalnoj upravi. Imali su stvarno neke poruke ohrabrenja i pokazali su da zaista neke stvari funkcionišu. Međutim, mislim da su ovo neke stvari koje se dešavaju i usled ovoga što je i gospodin Milatović napuštio PES, da su to možda i odbornici koji su negdje vezani više za gospodina Milatovića i za njegov rad i da to odvajanje odbornika može u Podgorici može se preslikati u nekim drugim opštinama gdje postoji PES, što će također uticati i u narednom periodu i za izbore, prije svega mislim u Budvi, gdje će se, iako je DF prethodno imao apsolutnu tamo većinu, malo stvari promijeniti, jer će i PES prvi put izaći na izbore u Budvi, a koliko vidimo da će i u Budvi i neke grupe građana same da izađu na liste koje povezuju također sa Milatovićem i da je to dio PES-a koji je bio u Budvi. Očekuješ li značajnije razlike u rezultatima sa prethodnih izbora u odnosu na ove koje će se održati u maju u Budvi? Evo i Nikšić čekaju naredne godine. Nikšić čekaju, ali evo Budva je u maju i očekujem da će sigurno biti promjene i da ta apsolutna vlast koju je imao Demokratski front neće opstati. Prije svega zbog naravno učešća Pokreta Evrope sada na izborima i vidit ćemo koliko su oni uspjeli na lokalu da podignu i svoju partijsku infrastrukturu i koliko su uspjeli da negdje i kroz Budvi u lokalu šalju poruke, jer vidimo i da je ova vlast DF-a u Budvi zaista bila nekako kratka, da nije dala rezultate i da vjerujem i da sami građani Budve to vide i žele da kazne. Svakako, bit će zanimljivo, opet kažem, zbog ovih frakcija koje se vežu za grupe građana koje će da se prijave i koje su, opet ponavljam, negdje povezuju sa gospodinom Milatovićem. URA, Pokret za promjene i poseban klub odbornika, dakle, dogovorili su se o zajedničkom djelovanju u Podgorici na lokalnom nivou. Šta bi to sutra moglo značiti za njihovu saradnju na državnom? Pa vidimo da se te odnosi sa lokala negdje mogu oslikavati i na državnom nivou i da državni nivo utiče na lokalni, tako da su to neke poruke koje možemo čitati kao poruke gdje neka nova partija gospodina Milatovića, ukoliko je on, iako je ovdje u intervju za dan, čini mi se, rekao da za sada nema plan da formira partiju. Vjerujem da bi ta partija, evo, šalje poruke, mogla sarađivati i sa Građanskim pokretom URA, evo i sa Pokretom za promjene. Međutim, ne znam koliko je u toj konstelaciji snaga i gospodinu Milatoviću i toj nekoj novoj partiji pametno ili ne da se veže za partije koje su negdje igraju oko cenzusa. Međutim, to je nešto što je njihova, ajde, unutrašnja stvar, ali vidimo da bi se u narodnom periodu i kroz te neke lokalne saradnje mogle stvoriti i neke nove nacionalne na državnom nivou. Kako gledaš opštine poruke? Upitan je ekonomski razvoj koji nosi samo povećanje zarada, što poručuje predsjednik. Malo je negdje kad i gospodin Milatović komentariše taj sad ekonomski program Evrope sad čudno, jer to je isto čovjek koji je došao na sve te pozicije kroz populizam Pokret Evrope sada i svega onoga što nosi njihov ekonomski program na početku, Pokret Evropa sad, pa nekako sad to je logičan slijed događaja da nakon napuštanja partije on negdje i kritikuje taj ekonomski razvoj. Međutim, negdje vidim to što je Evropa sad obećala, taj program koji još uvijek nije prikazala, negdje sa njim konstantno se provlači kroz medije, je nešto što gospodin Spajić
drži kao stvar koju ukoliko uspije da je sprovede, svakako bi mogao biti spreman za vanredne izbore, jer vjerujem da u onom mjeri koliko on uspije da sprovede Europu sad dva i da to budu u rokovima koje on postavio, svakako je nešto što njemu daje ogroman veter u leđa i nekako da nastavi ono što je radio do sada u vladi. Tako da ove poruke negdje gospodina Milatovića vidim i kao još jedno odaljavanje od politike Pokreta Europe sad, jer vjerujem da i on sam želi da kroz trenutno individualno djelovanje u obliku predsjednika u svojstvu predsjednika države, kasnije kroz svoju partiju negdje poziva mm-hmm. biračko tijelo i okuplja svoje biračko tijelo. Prvo kolege sutra postati najveći oponenti. Pa ja vjerujem da hoće i vjerujem da će gospodin Milatović formirati partiju. Sumnjam da će, s obzirom da je trenutno i po svim anketama i najpopularniji političar u našoj državi, sumnjam da će negdje i u narednom periodu, a i periodu nakon što mu istekne mandat, se povući iz politike, tako da duboko vjerujem da će on formirati partiju i da će imati, eto, da su dva čovjeka koji su bili na čelu jedne partije sada biti politički suparnici na terenu. Više decenijsko neriješeno pitanje valorizacije vodnog potencijala Bilečkog jezera, kako se nadaju u vladi, ali i u lokalnoj upravi Nikšića, na čijoj teritoriji se nalazi dio jezera, mogao bi da počne da se rešava ove godine. Zbog formiranja Bilečkog jezera površine 33 km kvadratna, potopljeno je više od 5 miliona kvadratnih metara teritorije koja pripada opštini Nikšić, kada je izmješteno nekoliko sela. Za vrijeme bivše Jugoslavije, Nikšić je od Bosne i Hercegovine dobijao novčanu nadoknadu za potopljeno zemljište koja se ne isplaćuje od raspada države 1992. A sada se isplaćuje opštinama Bileća i Trebinje. Evo, ti nam dolaziš iz Nikšića. Da li očekuješ da će se ovo pitanje riješiti u skorije vrijeme? Ja se nadam da će se riješiti. Prosto ne mogu da vjerujem da su, ajde, ne sad ove vlasti, već i prethodne vlasti dozvolile da i Nikšić i država ne dobije ono što pripada im kroz ovo sve, a vezano je za hidroelektrane na Bilečkom jezeru i za teritoriju koju je Nikšić, koju evo vidimo potopljena stvaranje Bilečkog jezera. Negdje vjerujem da, a i ministar je najavio formiranje tih nekih međudržavnih komisija koje bi donijeli odluku o tome šta kome pripada. Na kraju krajeva, u krajnjem slučaju, tu su i međunarodne arbitraže koje Crna Gora i sam Nikšić, vjerujem, da imaju na umu, iako je to mnogo duže nešto što je u procesu. Nadam se da će uspjeti kroz ove međudržavne komisije da riješe taj problem. Nikšić napokon, evo vidimo, od 1992. godine nema nikakve koristi od toga. Što je zemljište potopljeno, sa druge strane, čini mi se, i pročitao sam da je nekih 58 godina nemaju nikakvih koristi, što se 4000 elektrane tamo proizvode struju na tom jezeru. Taj je svakako dio koji je negdje oko 25% vezan za Nikšić i za Crnu Goru. Zaista je dovoljan i veliki da Crna Gora i Nikšić dobijaju sredstva, a ne da to sredstvo idu samo Trebinju i Bileći i Bosni i Hercegovini. Za kraj, direktor radio televizije Crne Gore uvrijedio Marijanu Camović-Veličković, potpredsjednica Savjeta za Raonića je spodoba. Mislim, kako da gledaš na ovakav svakako rječnik? Neprimjenjen rečnik, primjeni tonovi, ne samo za nekog ko pokriva funkciju direktora radio televizije Crne Gore, već i generalno neprimjeren rečnik obraćanju damama. Svakako, ovo je neka kriza koja se nastavlja u radio televiziji Crne Gore, koja će se, nadam se, završiti. Vidimo i visinu plata gospodina Raonića i da je on sam negdje na savjetu zahtijevao da se to smanji. Čini mi se da nije normalno da direktor televizije ima veću platu nego državni tužilac, nego sudije, nego profesori. Tako da se nadam da će i ta situacija u narednom periodu se riješi, jer je svakako i radio televizija Crne Gore, a generalno stanje u medijima, jedna od važnijih stvari koje su vezane za ovaj famozni IBAR koji se najavljuje, jer u okviru njega jedan set zakona koji treba da bude regulisan su vezano za medijske zakone, tako da je ovo nešto što pod hitno mora da bude riješeno ukoliko želimo da taj IBAR dobijemo i da u junu eto, imamo ta završna mjerila za 23-24. Sa nama je bio Miloš Perović iz nevladine organizacije Alfa Centar. Hvala najljepša na izvedenju. Hvala i vama, bilo je zadovoljstvo.